Diplomu o završenom srednjoškolskom obrazovanju dobilo je danas 175 učenika Tehničke škole Pirot. Oni najuspešniji dobili su i posebne nagrade i priznanja za postignute rezultate. Najbolji među njima je Lazar Mančić, nosilac Vukove diplome i nagrađivani takmičar. Najviše sam postigao uspeh na takmičenju iz programiranja, dve druge nagrade i jednu prvu, ali sam se također takmičio iz drugih predmeta, osnova elektrotehnike, gde sam u prvom razredu ostvario uspeh, takmičio sam se iz matematike, fizike i iz ostalih predmeta. Planiram da upišem elektronski fakultet u Nišu, za koji sam već ostvario pravo da se upišem bez prijemnog ispita zbog uspeha na takmičenju. Na ovaj način, svečanošću, škola se po tradiciji oprašta od maturanata poslednjih 20 godina. Stvarno ovo je jedan divan trenutak, lep trenutak i za nas i za naše učenike. Mi smo imali budžet od 100.000 dinara, negde oko 92.000 smo odvojili za knjige, za olovke, pribor za pisanje i dobit će republički takmičari vaučere. Teška je bila godina za nama, neću da spominjem koronu, nije bilo lako ni nastavnicima, ni učenicima, ni roditeljima, baš su bili otežani uslovi za rad, ali mogu da vam kažem da su rezultati bili sjajni. Mi to vidimo u stvari kada naša deca odu iz Pirota, kada odu na ta regionalna takmičenja i na republička takmičenja. Prva mesta na republičkim takmičenjima osvojilo je sedmoro maturanata. Za njih i sedmoro Vukovaca pripremljene su posebne nagrade. U ovoj generaciji je i 72 odličnih učenika koji su također dobili specijalna priznanja, a nisu izostavljeni ni maturanti čiji su završni radovi ocenjeni kao najbolji.